podnesena krivična prijava protiv Milorada Dodika i Komisije za provođenje referenduma u Republici Srpskoj. Hoće li 25. septembar i referendum o danu RS-a okončati ili produžiti krizu u Bosni i Hercegovini? Kakav će poziv CIK-u odaslati bošnjački predstavnici u vlasti? Slijedi li i referendum o odcjepljenju RS-a? Odgovaraju gosti Dnevnika. Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden u Beogradu, Vučić zabrinut stanjem sigurnosti u regionu. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ozbiljna prijetnja za državu došla iz Republike Srpske, a Bosna i Hercegovina nikad nije bila tako letargična. Nimalo organizovanosti probosanskih snaga bez konkretne reakcije međunarodne zajednice i sa puno mogućnosti da ideja bude provedena u djelo. Pitanje je da li referendum puca u prazno ili je to prvi korak do odcjepljenja RS-a. U vrhu Dnevnika, glas naroda. Ma zadabala. Jel treba još nešto? Hoćete vi izaći? Hoću. Ono što ti ja ličim, ja sam Srbin, gdje je tebe? Mi se najmanje pitamo, svi ovdje. Sve što je izvana duži, najvjerovatnije. Ne znam, ne mogu ništa reći. Super. I treba da se održi. Ne treba niko da nam kroji kapu, sami sebi. Ja sam se zato lično borio da bi bio svoj nesvoj. Smiješno. Ne imam šta reći, to nije dobro ni za koga, kamo je za nas. Prema tome, neće biti dobro. Protiv države bih. U svakom slučaju, zabraniti i da se ne dozvoli. Pravno gledajući kršenje Ustava BiH. Referendum o danu RS-a i koraci koji slijede. Ovo je tema Dnevnika o kojoj će govoriti gospodar Amis Alkić, potpredsjednik Republike Srpske, Kemala Čamđija, potpredsjedavajući Vijeća naroda Republike Srpske i iz Banjalučkog studija Mile Dmičić, profesor ustavnog prava. Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik. Profesor, evo vi ste zagovornik provođenja referenduma o danu RS-a. Recite mi šta je ono što će dobro donijeti ljudima ovaj referendum i zašto je on uopće tražen? Odmah da se pojasnimo. Ja sam profesor ustavnog prava i smatram da je ovo legitimno demokratsko pravo i Republike Srpske i njenih građana koji imaju mogućnost da se putem republičkog referenduma neposredno izjasne u smislu da li su da se 9. januar obilježava kao Dan Republike. Dakle, to je ono što je i Ustavom i zakonom u Republici Srpskoj utemeljeno na najboljoj međunarodnoj praksi i vjekovima već upražnjavan i oblik izjašnjavanja građana o najvažnijim pitanjima države i društva i zapravo da u Bosni i Hercegovini održavanjem referenduma kao načina izražavanja političke volje građana o njihovim također važnim pitanjima pokrenemo demokratske procese i na putu ka Evropi pokažemo da možemo kroz organe i institucije i entiteta i države razvijati i potpuno odgovarati za budućnost ove zemlje. Dakle, Bošnjaci su protiv, ali da li su teže od drugih ovu odluku doživjeli oni koji su se vratili na područje Republike Srpske? Gospodine Čamđija. Pa svjedoci smo da je uzburkana javnost, naročito povratnici u ovaj manji BH entitet. Mislimo da je ovo još jedan u nizu radnji koji je aktuelna vlast u Republici Srpskoj čini da ne dozvoli povratak na ove prostore, da ne dozvoli prava i slobode drugim konstitutivnim narodima. I mislim da je ovo vrh ledenog brijega sada sa ovom odlukom o referendumu. Mislimo da to neće donijeti dobro prije svega Srbima u entitetu Republika Srpska, a samim tim i Bošnjacima, Hrvatima i ostalim građanima. Gospodine Salkiću, koliko je ova priča opasna za Bosnu i Hercegovinu? Prije svega moram kazati profesoru ustavnog prava da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine jasno rekao da 9. januar ne može biti Dan Republike Srpske i ne može se obilježavati kao Dan Republike Srpske i o tome građani nemaju šta više se izjašnjavati. Svi smo dužni da poštujemo Ustav Bosne i Hercegovine i poštujemo institucije Bosne i Hercegovine i on kao profesor bi sigurno to morao i trebao znati. Dakle, ovdje se ne radi o pravu, ovdje se ne radi o demokratiji,
ovdje se pokušava vladavinom, tiranijom većine manjine nametnuti ono što ona ne želi. Dakle, ovdje mi ne možemo govoriti o demokratskim procesima, ovdje možemo govoriti samo o nastavku jednog procesa, podjele države, napada na institucije unutar Bosne i Hercegovine, napada na sve ono što znači Bosna i Hercegovina. Ovaj referendum je antidejtonski, antiustavan i on je prije svega antimirovni. Dakle, on krši mirovni sporazum po kojem između ostalog postoji i entitet Republika Srpska. Sigurno da neće ništa dobro donijeti i jedino rješenje za ovo trenutno stanje jeste, ako želimo sačuvati mir, suživot, toleranciju i sve ono što smo postigli proteklih 20 godina, da visoki predstavnik poništi ovaj nelegalni referendum. Mi ćemo se vratiti na razgovore nešto kasnije, ali najprije da čujemo koliko će poreski obveznik RS-a koštati najavljeni referendum. Iako se ranije nezvanično pominjalo da bi održavanje referenduma o Danu Republike moglo koštati oko 3 miliona maraka, brojka je za više od pola smanjena. Vladi RS-a biće upućen plan finansiranja troškova za održavanje referenduma. Lično mislim da je ovo okvir koji neće biti prevaziđen, može biti možda samo manje, i ovog časa je to 1.425.300 koneti marak. Ovo će biti najjeftiniji proces ove vrste na ovim prostorima. Jeftino ili ne, činjenica je da se Republika Srpska sve više zadužuje pristajući na uslove MMF-a. Međutim, sredstava za referendum neće nedostajati. Novac koji čekaju od MMF-a svejedno ne bismo koristili u svrhe referenduma, kaže ekonomski analitičar Predrag Dudaković. Potrebno je, kaže, samo malo smanjiti prohtjeve političara. Svako dodatno izdvajanje novca dodatno otežava je ovako velike probleme koje imamo u funkcionisanju budžeta. Dok u RS-u stavljaju na papir finansijski plan za održavanje referenduma i tako provode posljednje pripreme za 25. septembar, predsjedavajući predsjedništva BiH Bakir Izetbegović još jednom je jasno poručio predsjedniku RS-a Miloradu Dodiku da je referendum probni balon i početak rušenja mira u Bosni i Hercegovini, priprema za odcjepljenje RS-a od BiH. Dodik odgovara. Referendum o Danu Republike nije nikakav probni balon, to je pitanje našeg statusa i pitanje našeg života i niko ne može minimizirati. Pa na taj način referendum o Danu Republike koji će se održati 25. septembra. Gospodine Čamđije, mnogi smatraju da je konačno sazrelo vrijeme, odnosno doba, da Milorad Dodik provede i tu priču o referendumu ili evo referendumima, jer više neće imati čim da kalkuliše pred izbore. Da li se to i tako može posmatrati? Pa naravno da se može svakako, kada je u pitanju gospodin Dodik, to posmatrati. Međutim, još stvar nije završena kada je u pitanju referendum. Idu apelacije. Dakle, očekujemo naravno svakom slučaju još uvijek zakašnjelu i izostalu reakciju visokog predstavnika. Međutim, ovaj referendum je u stvari samo jedan model ponašanja aktuelne vlasti i svega onoga u smislu ostvarivanja ranije zacrtanih ciljeva velikosrpski. Pored ove odluke o ovome sadašnjem referendumu, javnost možda je zaboravila, još je aktuelan referendum o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine koji je objavljen i stupio je na snagu. Jedino se još čeka da se objavi u službenom glasniku odluku o imenovanju komisije za sprovođenje tog referenduma. Dakle, ako prođe ovaj referendum, postaće model ponašanja i uslijedit će niz referenduma koje je pripremio Milorad Dodik, a tome je i uvaženi profesor prilično, da tako kolokvijalno kažemo, kumovao. Gospodine Salkiću, insistirali ste na jasnoj akciji visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Evo, šta ste konkretno tražili? Mi mislimo da je ovo, dakle, ugrožavanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Visoki predstavnik je taj koji je ovdje glavni tumač i zaštitnik Dejtonskog mirovnog sporazuma. On zbog toga ima obavezu da reagira i da učini sve da ne dođe do ugrožavanja mira. Vjerujemo da ukoliko se dopusti da se provede ovaj referendum, Bosna i Hercegovina će biti kao brod koji je skrenuo mutne vode, vode nemirne i sigurno da u budućnosti možemo očekivati svašta nešto. Ako poništi ovu odluku,
i ne dozvoli provođenje referenduma, Bosna i Hercegovina će nastaviti da putuje mirnim vodama prema euroatlantskim integracijama. Njeni građani moći će nastaviti da se razvijaju, moći ćemo da računamo na jačanje ekonomije i svega onoga što su pozitivni tokovi. Zbog toga, zbog budućnosti ove zemlje, zbog budućnosti ovih građana, visoki predstavnik mora reagirati i ovo spriječiti. Zbog toga mi ćemo apelirati i uputiti dopise i ambasadama vrlo važnih velikih zemalja i prijateljskih zemalja Bosne i Hercegovine, tražeći od njih da hitno reagiraju. Nama je na prvom mjestu dakle sigurnost naših građana u entitetu Republika Srpska, ali isto tako nam je snažno i neophodna jaka država Bosna i Hercegovina potrebna radi sveukupne stabilnosti. Mi nećemo, dakle ovdje odgovorno govorim, mi nećemo štediti ni sebe, niti bilo šta drugo da zaštitimo naše građane i da zaštitimo našu domovinu. To je naša obaveza i niko, pa ni Milorad Dodik, a i oni ako ga eventualno imaju neki koji ga pomažu i podržavaju, neće uspjeti da završi ono što su planirali. Gospodine Dmitriću, da li je ovo još jedno servisiranje prosrpskih tema pred izbore i da li se svjesno ide na dizanje tenzija u Bosni i Hercegovini? Ovo ne možemo nazvati dizanjem tenzija. Ovo je demokratski oblik izjašnjavanja građana Republike o za njih veoma važnom pitanju, danu njihove Republike. Dakle, ovdje može da bude sasvim zamjena teza o tome da zapravo referendum koji će se održati 25. septembra je izražavanje, potpuno slobodno izražavanje političke volje njenih birača. U smislu da kažemo da Ustavni sud Bosne i Hercegovine kao najviša sudska institucija i ustavni organ svojom odlukom ocjenjivao je Dan Republike koji je sekularni praznik, koji ni u kom dijelu ne nalazi se niti Ustava, niti zakona, niti bilo kojeg opšteg pravnog akta ovog entiteta. To je dakle dan kada je proglašena Republika Srpska. Ona je verifikovana Dejtonskim sporazumom. Ona je trajna kategorija u kontinuitetu nastanka današnje Bosne i Hercegovine i ona kao takva hoće i međunarodnim i domaćim pravom kao takva priznata da pokaže da je to i volja njenih građana birača. A danas su podnijete i krivične prijave protiv Milorada Dodika i članova Komisije za provođenje referenduma. Učinio je to Građanski savez. Evo priloga. Pala je krivična prijava protiv Milorada Dodika i svih članova Komisije za referendum u RS-u. Oni su direktno odgovorni za sazivanje nelegalnog referenduma na jednom dijelu teritorije Bosne i Hercegovine, tvrde iz Građanskog saveza. Tražimo da se državno tužilaštvo uključi i da se privedu, dakle uhapse navedene osobe, s obzirom da su saučesnici u pokušaju rušenja ustavnog poretka. Referendum u RS-u izazvao je oštre reakcije najviših zvaničnika. Složni su da problem postoji, ali da se o tome treba razgovarati i to unutar institucija Bosne i Hercegovine. Upozoravamo tužilaštvo Bosne i Hercegovine da su dužnosnici u Narodnoj skupštini RS u nizu drugih institucija RS poduzeli aktivnosti koje imaju obilježje krivičnog djela opisanog u članu 239 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. To je za mene osobno SBB antidejtonska aktivnost. Mi u tom smislu iskazujemo veliku zabrinutost i veliko negodovanje. Očekujemo da će u Republici Srpskoj i kod predsjednika Dodika prevladati razum i nadamo se iskreno da ovo nije nikakav test za neke mnogo ozbiljnije i teže incidente situacije. Da bi dobro bilo da kolega Bakir zove kolegu Milorada i da sjednu da se to riješi, jer ne vidim razloga da što ne bi se riješili taj problem. Stiže reakcija iz HSP-a BiH. Pozivaju Ustavni sud Bosne i Hercegovine da poništi odluku o referendumu, a stručnjaci upozoravaju da je referendum neustavan. On se direktno kosi sa onim o čemu je odlučio Ustavni sud Bosne i Hercegovine, odnosno odlučuje Narodna skupština Republike Srpske o nečemu o čemu nema nadležnost da odlučuje. Ustavni sud Bosne i Hercegovine i njegove odluke su konačan pravosudni autoritet i moraju se poštovati u Bosni i Hercegovini, koji ih ne poštuje, izlaže se krivičnom gonjenju.
Profesor Sezović, kako spori nelegalnost referenduma u RS-u, tako isto u pitanje dovodi i najavljenu inicijativu za odcjepljenje Srebrenice. Ipak, cijela ova priča na površinu izbacuje staru novu priču, nepoštivanje odluka Ustavnog suda kao konačnih i obavezujućih i pitanje sankcionisanja onih koji ih ne poštuju. Pred kamere iz državnog tužilaštva nisu htjeli, ali nam je telefonski potvrđeno da tužilaštvo ima otvoreno nekoliko predmeta o neprovođenju ustavnih odluka. Iako nije precizirano o kojim predmetima je riječ, postoji informacije da je u nekoliko pokrenuta i istraga. Gospodine Čamđe, evo molim vas još kratko za kraj, s obzirom da ste i malo prije sami rekli da se svako malo najavljuje neki novi referendum. Je li možda sljedeći korak referendum o odcjepljenju RS-a? Pa to je logičan slijed. Rekao sam, očekujući ovaj niz referenduma koji su pripremljeni, takav ishod je normalan. Normalno za očekivati, ali normalno da nije normalan i nije logičan. Ja bih ovaj put pozvao članove Centralne izborne komisije i CIK u cijelosti da ne učine krivično djelo u skladu sa krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine ako ustupe birački spisak ovoj komisiji za sprovođenje referenduma. Gospodine Salkiću, molim vas kratko za kraj. Za sutra je najavljen i sastanak bošnjačkih predstavnika vlasti u RS-u. Koji je naredni korak? Pa mi ćemo sutra dogovoriti određene korake, donijećemo određene zaključke, poslati smjernice, odnosno dopise relevantnim međunarodnim organizacijama. Nakon sutrašnjeg sastanka održat ćemo jedan širi, veći masovni sastanak predstavnika Bošnjaka u svim lokalnim zajednicama na prostoru entiteta i sigurno da mi ćemo tražiti različite mogućnosti i imamo mogućnosti da spriječimo sve ovo što ne bude spriječila eventualno međunarodna zajednica, a bude radio Milorad Dodik. Gospodo, hvala vam lijepo što ste bili gosti Dnevnika. Hvala vam. Vrući diplomatski dan u Beogradu u svoju posljednju posjetu kao potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država stigao je Joseph Biden. Mir i regionalna stabilnost nametnule su se kao najvažnija tema. Isto kao i na sastanku srbijanskih čelnika sa premijerom Švedske Stefanom Levenom. Joseph ili Joe Biden posljednji put je na proputovanju Balkanom kao potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Nakon uobičajene svečanosti i razgovora sa premijerom, obratili su se i javnosti. Veoma sam zabrinut upravo zbog moguće, destabilizacije u regionu i zato smo tome posvetili najveću pažnju. I zato smo o tome toliko dugo razgovarali i mi tu očekujemo značajnu američku podršku, zato što ljudi moraju da znaju do sukoba se dođe vrlo lako. Jedna iskra i mi smo ušli svi u haos. Vučić je dodao da za njega nikad nije problem da preuzme greške koje su činili njegovi sunarodnici, što je Biden pozdravio uz nadu da će to učiniti i drugi. Predsjednik Obama i ja poštujemo liderstvo u koje ste vi pokazali u nekim veoma izazovnim situacijama, posebno kada je reč o odnosima sa Hrvatskom. Da je za celu Evropu veoma bitno da ovaj ceo region bude ujedinjen i miran. I Srbija predstavlja ključni kamen temeljac, politički i ekonomski, za ceo region. Biden je istakao kako je veoma bitan nastavak pregovora Srbije i Kosova, o čemu će sutra razgovarati i sa kosovskim zvaničnicima u Prištini. Od jučer u Beogradu i švedski premijer Stefan Leven, koji je pohvalio napore koje Srbija čini da stvori što više stabilnosti u regionu. Mi podržavamo napore koje Srbija čini kako bi se osigurao mir i stabilnost. To ima veze sa ekonomijom, ali i sa odnosima sa susjedima. Zbog dolaska Bajdena, radikali su danas održali protest na kom su podržali Donalda Trumpa kao svjetlu budućnost Sjedinjenih Američkih Država. Ruski bombarderi smješteni u Iranu gađali su položaje pripadnika ISIL-a i Nusra fronta u nekoliko sirijskih gradova. Na inicijativu Vašingtona o primjeni rusko-američkog dogovora o koordiniranoj akciji u Siriji i prekidu vatre razgovarali su šefovi diplomatija Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. U međuvremenu Observatorije za ljudska prava je saopćila da je najmanje 19 civila poginulo u zračnim napadima na Alep.
Borbe za kontrolu nad podijeljenim sirijskim gradom Alepom intenzivirane su posljednjih sedmica, a pobunjeničke grupe koje se bore protiv sirijskih vladinih snaga ostvarile su izvjesne pomake na terenu. Istovremeno, pojačani su i zračni napadi na oblasti koje drže pobunjenici. Observatorija za ljudska prava je saopćila da je najmanje 19 civila, među kojima ima i djece, poginulo u napadu na dvije oblasti u Alepu, za koje navode da su izveli ruski ili sirijski avioni. Zračni udari na pekare, civile, prodavače. Bog nam je svjedok. Ovo su dijelovi tijela razbacani svugdje po zemlji. Zabrinuti smo za sigurnost civila, uključujući prijavljenih 100.000 djece koja žive u istočnom Alepu, jer se pojačavaju borbe s ciljem kontrolisanja naselja i glavnih dobavnih ruta oružanih grupa. Nakon izjave ruskog ministra odbrane Sergeja Šojguja da su Sjedinjene Države i Rusija blizu pokretanja zajedničke vojne akcije protiv pobunjenika u Alepu, uslijedio je razgovor šefova diplomatija te dvije zemlje. Tema je bila situacija u Alepu i najbolji način primjene sporazuma između Moskve i Vašingtona postignutog u julu. Razgovoru je prethodila akcija ruskih bombardera u Siriji, inače smještenih u iranskoj zračnoj bazi u Hamadanu. Ciljevi su im bili položaj pripadnika ISIL-a u nekoliko gradova, uključujući i Alep. Koalicione snage predvođene SAD-om znale su za operaciju. Njihove akcije nisu ticale na operacije koalicije u Iraku i Siriji u tom periodu. Znali smo za njihove letove jer su nas obavijestili i osigurali smo prolaz njihovih bombardera do mete koju su odredili. U međuvremenu, prema tvrdnjama američkih zvaničnika, ruski bombarderi vratili su se iz iranske baze u Rusiju. Inače, ovo je prvi put da Rusija napada ciljeve u Siriji s iranske teritorije od početka kampanje u septembru prošle godine, kada je pritekla u pomoć sirijskom predsjedniku Bašaru el-Asadu. Akcija pokazuje da je Moskva proširila svoju ulogu i prisutnost na Bliskom istoku. Sud u Istanbulu izdao je nalog za privremenu zabranu rada prokurdskog lista Ozgur Gundem zbog propagande i zabranjene radničke partije Kurdistana. Policija je odmah nakon odluke suda pretresla prostorije lista i privela nekoliko novinara, među njima i glavnog urednika Zanu Kajum, kao i druge novinare koji su izvještavali sa mjesta događaja. Za sada nije poznat tačan broj privedenih novinara. Vijesti iz naše zemlje. Policijski službenici SIPE jutro su po nalogu Odjela za terorizam tužilaštva Bosne i Hercegovine na području Zvornika u mjestu Šepak izvršili pretrese na dvije lokacije i uhapsili Nedžada Mujića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u saradnji sa policijskim i sigurnosnim agencijama prikupilo je dokaze da je ovaj osumnjičeni u više navrata boravio na području Sirije i vraćao se u Bosnu i Hercegovinu, te je osumnjičen da je povezan sa odlascima državljana Bosne i Hercegovine na područja Sirije i Iraka i pridruživanje ISIL-u. Navedeni osumnjičeni pod istragom je tužiteljstvo BiH i osumnjičen je da je počinio kazneno djelo financiranje terorističkih aktivnosti u svezi sa kaznenim djelom organiziranje terorističke skupine iz članka 202 Kaznenog zakona Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni će biti ispitan, ispitivanje će izvršiti šef odsjeka za terorizam, nakon čega će biti odlučeno daljim aktivnostima prema navedenom osumnjičenom. Svjedočenjem Andreja Demurenka, videolinkom iz Moskve, koji je bio načelnik štaba UNPROFOR-a u sektoru Sarajevo, nastavljeno je suđenje Ratku Mladiću. Demurenko je svjedočenje počeo 16. juna, ali je iznenada napustio Hag i vratio se u Rusiju, a danas je izjavio da je to učinio jer je bio izložen pritisku, nije želio reći od koga. On je kazao da granata na Markale nije ispaljena sa srpskih položaja, jer bi minobacačka granata ostavila neki trag. Tužilac Alan Tiger naveo je da je Demurenko pogrešno tumačio nalaze istrage francuskog UNPROFOR-a, te da postoje nelogičnosti u njegovim ratnim izvještajima. Poznat je uzrok smrti trojice mladića koji su stradali na deponiji Rača kod Zenice. Ova i druge vijesti u nastavku. Smrt mladića na deponiji Rača najvjerovatnije nastupila gušenjem, saopćeno je iz kantonalnog tužilaštva Zenica. Nakon što kantonalnom tužilaštvu bude dostavljen nalaz i mišljenje vještaka sudske medicine, bit će poznat tačan uzrok smrti stradalih.
promocijom dokumentarnog filma Reborn, autorskog dijela dugogodišnje uposlenice aerodroma Edite Sulejmanović, obilježena je 20. godišnjica posljeratnog otvorenja Međunarodnog aerodroma Sarajevo. Ove godine Sarajevski aerodrom mogao bi oboriti vlastiti rekord, jer bi promet putnika mogao biti veći od 800.000. Vjerujem da možda naredna 25. godišnjica ovog aerodroma bit će ispunjena time što će ovdje biti jedan novi terminal, jedna nova pristupna pista, jer definitivno ne samo aerodrom u Sarajevu, nego aerodrom i u Tuzli, u Mostaru, u Banja Luci, zbog sve većeg dolaska putnika treba da šire svoje kapacitete. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić sa zamjenicima Vjekoslavom Bevandom i Mirkom Šarovićem sutra će u Sarajevu održati sastanak o mehanizmu koordinacije s entitetskim premijerima Fadilom Novalićem i Željkom Cijanović. Sastanku će prisustovati i entitetski ministri financija Jelka Miličević i Zoran Tegeltija. Sport. Više od 1800 sportskih talenata iz cijele Bosne i Hercegovine doputovalo je u Sarajevo, gdje će biti održano finale najmasovnijeg takmičenja u Bosni i Hercegovini sportskih igara mladih. U proteklih 75 dana više od 40.000 dječaka i djevojčica imalo je priliku barem na jedan dan biti dio najljepše sportske priče Bosne i Hercegovine. Mališani će u dvije smjene finala imati priliku odmjeriti snage u nogometu, košarci, rugometu, odbojci, odbojci na pijestu, tenisu, stonom tenisu, šahu, atletici, te igri između dvije vatre, a svi oni koji pobjede na finalnom takmičenju u Sarajevu učestvovat će na međunarodnom takmičenju igara u Splitu. Prognoza vremena pred kraj dnevnika. Sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno sunčano vrijeme uz porast na oblake u drugom dijelu dana. Poslije podne u Bosni su mogući lokalni pljuskovi i grmljavina. Krajem dana ili u večernjim satima izraženije nevrijeme u Posavini. Vjetar slab do umjeren, uglavnom zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 12 do 18, najviša dnevna od 27 do 32, na jugu zemlje i do 34 stepena. U Sarajevu prije podne pretežno vedro. Poslije podne postepeno na oblačenje, što može usloviti povremene slabe lokalne pljuskove. Jutarnja temperatura oko 14, dnevna oko 30 stepeni. Za srijedu meteorolozi u Bosni i Hercegovini najavljuju pretežno sunčano vrijeme. U poslijepodnevnim satima su mogući lokalni pljuskovi. U četvrtak u Posavini, Krajini i na sjeveroistoku Bosne pretežno oblačno. U ostatku naše zemlje je uglavnom sunčano. Kiša, pljuskovi i grmljavina se očekuju u većem dijelu Bosne. Za petak meteorolozi najavljuju pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Hercegovini uglavnom bez padavina. Temperatura će dostizati 34 stepena. U Hercegovini će preovladavati povoljne biometeorološke prilike, dok će u Bosni biti nepovoljne zbog loših meteoropatskih uslova. Gledali ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodnu noć. Gledali ste treći dnevnik. Hvala na pažnji. Doviđenja.